Ja uvijek želim da radnicima kažem pravu istinu, da od ove prodajne cene za koju je prodata imovina AD 1. maj u stečaju, radnici neće ovoga puta moći da naplate svoja potraživanja, s obzirom da je na tim objektima stavljena hipoteka Mateksa i hipoteka Beogradske banke koja je sada u stečaju. Od prodajne cene Mateks je naplatio 42 miliona dinara, robna, odnosno Beogradska banka u stečaju je naplatila, ona ima hipoteku 96 miliona, znači, a naplatila je 42 miliona, ostaje za naplatu još 53 miliona i 500 hiljade dinara. Normalno pitaćete da li ima još imovine za... Da, ovo je sada potpuno jasno da radnici na osnovu ove prodaje ne mogu da naplate svoje potraživanja. Da. E, kada ste upravo spomenuli, modna kuća nije prodata i nije ovaj hotel stadion. Ugostiteljski kompleks hotel stadion, tako je. Znači, procenjena vrednost modne kuće je 99 miliona dinara, hotel stadion 33 miliona, očekujemo da se možda do sredine godine ili do kraja godine oglasi prodaja i ove imovine, i zavisno od toga koja će biti prodajna cena, mi ovog momenta ne možemo da kažemo da li će radnici naplatiti bar deo svojih potraživanja, ali od prodajne cene će se namiriti hipoteka preostala Beogradske banke u stečaju i onda troškovi stečajnog postupka i nakon toga potraživanja radnika koja su prijavljena Privrednom sudu. Da li imate podatak kolika je visina potraživanja radnika? Ja ovog momenta ne bi mogao da kažem o visini potraživanja radnika, s obzirom da su radnici svoje potraživanja prijavljivali kod različitih, kod nekoliko advokata. Tako da ovog momenta ja ne mogu da kažem kolika su potraživanja, ali očekujemo da radnici deo svojih potraživanja namire, s obzirom da ima i deo imovine od prodate modne kuće u Aranđelovcu.